Prizor sudara u centru grada mnoge Banja Lučane danas je uplašio. Srećom, ovo je bila samo vježba. Nažalost, ovakvih scena je mnogo u stvarnosti, a prekomjerna brzina i alkohol odnose živote na putevima. Vježba koju smo svi vidjeli šalje jasnu poruku da treba da ukažemo na opasnosti bahaćenja u vožnji, ali i na neophodnost boljeg rada kako bi negativne brojke bile smanjene. Danas se sjećamo 151 stradalog lica iz prošle godine u saobraćajnim nesrećama. Pa prethodne godine je bilo znatno manje, 139, ove prošle godine smo imali pogoršanje bezbjednosne situacije i povećan broj poginulih, a ove godine za prvih 10 mjeseci imamo 114 poginulih, za nekih 12-13% manje nego prethodne 2015. godine, što je ohrabrujuće i nadamo se da će se taj trend nastaviti do kraja godine. Iz Agencije za bezbjednost saobraćaja ističu da se negativna stopa smanjuje uzimajući za primjer da je 2011. bilo 163 poginulih. Ipak naglašeno je da se mora raditi mnogo više. Ovih dana iščekuje se konačno usvajanje izmjena Zakona o bezbjednosti saobraćaja, kojim će se između ostalog povećati i kazne za najteže vidove prekršaja, a naravno i Putevi Republike Srpske ove godine će izvršiti analizu najopasnijih dionica na kojima je desilo se najviše saobraćajnih nezgoda i preduzeti mjere u skladu sa utvrđenim stanjem da se ti nedostaci na putevima, ukoliko ih ima, otklone kako bi se smanjio broj saobraćajnih nezgoda na tim lokacijama. Kazne su, slažu se svi, trenutno preblage i najniže u regionu. Trenutno kazna za nevezanje pojasa iznosi 30, dok za vožnju u pijanom stanju slijedi kazna od 100 maraka. Izmjenom zakona kazne će biti približne onima u okruženju, pa će za vožnju bez pojasa i korištenje mobilnog telefona vozač morati da plati 300 maraka. U gradskoj upravi Banja Luka planiraju da uvedu novo odjeljenje koje će se baviti upravo bezbjednošću saobraćaja. Mi pravimo onaj prvi korak u rješavanju problema, a to je da priznamo da problem postoji. Problem koji se zove bezbjednost saobraćaja, odnosno nebezbjednost saobraćaja, i čvrsto ovim iskazujemo naše opredeljenje da se uhvatimo u koštac sa tim problemom. A mi otprilike u prosjeku imamo negdje oko 21 poginulo lice na godišnjem nivou. U međuvremenu iz gradske uprave mogli bi da povedu računa i o krpljenju brojnih rupa na području grada kojih ima previše, što također predstavlja opasnost za vozače.